Poštovani gledaoci, vi ste na kanalima Srbin Info i Centar i gledate emisiju Vesti dana. Moje ime je Nada Gladović. Danas je šesti dan štrajka studenta koji su ušli u zgradu rektorata. Talas studentskih blokada započeli su akademci sa Fakulteta dramskih umetnosti FDU, pošto su ih tokom akcije 15 minuta za 15 žrtava napali pripadnici Srpske napredne stranke. Sa njima su se ubrzo solidarisali studenti Filozofskog fakulteta u Novom Sadu, potom Filološkog, Filozofskog, Matematičkog, Hemijskog fakulteta i Fakulteta za fizičku hemiju u Beogradu. Juče je stigla podrška sa Arhitektonskog fakulteta i Fakulteta političkih nauka, dok im se danas pridružuje Univerzitet u Nišu. Ukupno 10 fakulteta učestvuje u blokadi. Od petka u blokadama bit će i Fakultet organizacionih nauka FON. A tim povodom preneo RTS da je rektorat Univerziteta u Beogradu saopštio da nastavlja sa redovnim radom i tokom blokade zgrade rektorata od strane grupe studenata. Studenti u Beogradu nastavili su i danas blokade kojima se pridružuju danas i kolege u Nišu. U saopštenju se ističe da zaposleni u rektoratu nisu ometeni u radu, a imovina univerziteta nije ugrožena. Poštujemo pravo studenata na slobodu mišljenja i izražavanja, uključujući i kritičko mišljenje kao neotuđivi deo prava pojedinca u demokratskom društvu, a naročito u akademskoj zajednici. Naravno, predsjednik države Aleksandar Vučić nije propustio priliku da se podsmeje studentima, rekavši da je i on, kad je bio mlad, ipak više voleo da uči nego da ide po demonstracijama, navodeći da mu se rad isplatio i da je uspešno završio fakultet i nešto napravio u svojoj zemlji. Reditelj Janko Baljak ocenio je da su studenti i rektorat za vlast i Vučića daleko delikatniji nego sve ostalo. Konačno se dešava nešto posle niza godina uspavanosti univerziteta, jednog mrtvog mora. Moram da kažem slike koje sam iskreno priželjkivao, jer bez mladih i studenta koji žele da ostanu u ovoj zemlji, koji vide svoju budućnost, nema promene u našem društvu, navodi Baljak. Prorežimski mediji se takođe takmiče u diskreditovanju studentskog protesta i predstavljanju njihovih nosilaca kao bahatih mladih osoba koje se večito i bez razloga bune. Plasira se i teorija da mračnih snaga, setimo se čuvene mere 2 puta po 100 evra za mlade. Svi su pričali da Vučić kupuje glasove mladih, ali možda su njihovi roditelji sada podignuli cenu. U zenitu jednog autoritativnog režima koji sistemski kroz medije i kroz institucije guši svaki vid otpora, treba pozdraviti artikulaciju opravdanog studentskog nezadovoljstva, prenosi portal Direktno. Danas je ponovo održana mirna blokada raskrsnice Beograda na vodi kod kampa inicijative Most ostaje, koji se nalazi u blizini bivše autobuske stanice. Skup se kretao do raskrsnice Woodrow Wilsona i Nikolaja Kravcova i ova blokada je trajala od 17.30 do 19.30 časova. Osim početnih incidenata na skupu, posle kojih je intervenisala policija u civilu, ostatak blokade protekao je mirno. A kada su u pitanju ti početni incidenti, policija u civilu je privela neke od najagresivnijih napadača na učesnike protesta, koji je organizovala inicijativa Most, javio je reporter Foneta. Privedeno je 5 napadača koji su nosili maske, a policija ih je odvela u pravcu Kule Beograd. Naravno, ni ovaj događaj nije propustio da iskomentariše predsjednik Srbije Aleksandar Vučević, izjavivši da se opozicija bukvalno samoubija svakodnevnom organizacijom protesta i blokada na kojima, prema njegovim rečima, ukupno nema više od par stotina građana. A u grupi batinaša SNS-a koja je napala građane kod Savskog mosta bio je Aleksandar Bošković, blizak saradnik Darka Šarića koji ima bogat krivični dosije, ali i dobre veze u BIA i MUP-u. Aleksandar Bošković, optužen kao blizak saradnik narkobosa Darka Šarića, s kojim razmenjuje poruke o Oskaru, bio je u grupu batinaša SNS-a koja je 27. novembra napala mirne demonstrante protiv rušenja Savskog mosta kod Beograda na vodi. Vernici Srpske pravoslavne crkve proslavili su danas veliki pravoslavni praznik Vavedenja Presvete Bogorodice u hram. Vavedenje je slava i velikog broja manastira u Srpskoj pravoslavnoj crkvi, između ostalog i manastira Hilandara, Bođena, Kalenića, Lepavine, Vavedenja, Velića, Gornjaka, Devića i mnogih drugih. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić uspeva da negde između reagovanja na eksploziju na severu Kosova i Metohije, relativizovanja protesta građana zbog tragedije u Novom Sadu kada je stradalo 15 ljudi,
protesta studenata i svega ostalog što se dešava u zemlji, on je uspeo da barem obraduje penzionere novim povećanjem mesečnih primanja. Profesorka ekonomskog fakulteta u penziji Danica Popović nema dilemu da je u pitanju politički potez smirivanja tenzije u društvu, ali takođe upozorava da je ovo vrlo ozbiljna mera zbog koje je svojevremeno pala vlada Mirka Cvetkovića. Penzioneri će, kako je naveo, do 6. januara dobiti primanja uvećena za 10,9%, što je povećanje mesec dana ranije u odnosu na radnike u javnom sektoru. Ako uzmemo u obzir prosječnu penziju u našoj zemlji, to povećanje biće u proseku za oko 5.000 dinara po penzioneru. Međutim, profesorka Danica Popović kaže da ovo povećanje će imati ozbiljne posledice i više nego ranije populistički potezi i davanja koje je vlast imala prema određenim grupama ove godine. Aleksandar Vučić je povukao ozbiljan potez koji je potpuno politički, koji služi za pacifikaciju javnog mnjenja. Ne postoji ni jedan drugi razlog da se to uradi i to sada. To je mera koja vodi ka dužničkoj krizi, ali takve poteze povlači jer je pitanje njegovog opstanka. Šta je njega briga, šta će biti za 2 godine kada on mora sada da ostane na vlasti? Ističe kolumnistkinja nedeljnika Rad. A na mrežama se pojavio snimak na kojem se vidi da je jedna od stolica u crkvi Svetog Marka u Beogradu donirana od strane porodice Vučić. Na stolici su urezane samo imena muških pripadnika porodice, pa se pitamo gde su gospođe ovde i pitaju građani u ovim objavama da li to Vučić misli da je obezbedio na ovaj način svoje mesto u raju. U Osnovnom sudu privremenih prištinskih institucija danas je održan pripremni pretres protiv Srđana Lazovića, koga tužilaštvo tereti da je počinio navodni ratni zločin protiv civilnog stanovništva na području sela Panorce u opštini Mališevo tokom 1998. godine. Lazović se nakon što mu je pročitana optužnica izjasnio da nije kriv za dela koja mu se stavljaju na teret, a njegova odbrana je najavila da će protiv optužnice podneti prigovor i zatražiti njeno odbacivanje, preneo je portal UNA.rs. Predrag Miljković, advokat Srđana Lazovića, izjavio je da odbrana uložila prigovor i zbog toga što im nije dostavljena izjava zaštićenog svedoka. Prema njegovim rečima, tužilaštvo se usprotivilo davanju spisa predmeta odbrani jer bi ta izjava vodila ka otkrivanju identiteta svedoka. Miljković je istakao da nikada do sada u praksi nije viđeno da tužilac izričito ne želi da obelodani dokaze. To podsjeća na inkviziciju. Srećom, sudija je obavezao tužioca da u roku od 7 dana odbrani preda izjavu svedoka uz redakture izjave ukoliko je potrebno zaštititi identitet svedoka, rekao je Miljković. Takozvana kosovska policija uhapsila je Lazovića 27. juna u Leposaviću i on je od tada u pritvoru. A povodom aktualnih dešavanja na Kosovu i Metohiji i uopšte u Srbiji, konferenciju za medije ispred Srpskog pokreta Dveri održali su predsednik Srpskog pokreta Dveri, magistar Ivan Kostić i Zoran Pavlović. Oni su postavili niz pitanja Aleksandru Vučiću kritikujući ga za sveopšte stanje kako na Kosovu i Metohiji, tako i u celoj Srbiji. Da li predsjedniče Srbije Aleksandre Vučiću osjećate odgovornost za to što su Srbi na Kosovu i Metohiji, a pogotovo na severu, postali glinani golubovi za odstrel Aljbinu Kurtiju i njegovim separatistima iz Prištine? Da li predsjedniče Srbije osjećate odgovornost što naše sunarodnike i decu sa Kosova i Metohije presreću po ulicama, pucaju po njima, napadaju ih noževima, nasreću na njih, a da država Srbija ni na koji način ne pokušava da ih zaštiti? Neka su od pitanja koji su postavili predstavnici Dveri. Partizanovi navijači još jednom su pokazali svoj stav o predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Oni su pred punim tribinama Beogradske arene ugostili ekipu Žalgirisa, a tokom poslednje deonice atmosfera na tribinama je dostala vrhunac. Božni Bog, braćo i sestre, svi Srbi ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neki od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.